napravljamo ovdje dva infocentar, odnosno projekat znanje do posla, koji se realizuje na teritoriji Republike Srbije u 5 pilot gradova. Jedan od tih 5 je i Pirot i naš posao danas je pre svega da napravimo kontakt sa nezaposlenim licima, ali i sa poslodavcima koji su učesnici sajma, sa kojima nekima od njih već imamo određen vid saradnje, odnosno realizujemo aktivnosti od početka 2017. godine. Kao što sam rekao, znači s jedne strane ostvarujemo kontakt sa velikim brojem nezaposlenih ljudi. Naša ciljna grupa su pre svega mladi do 30 godina starosti i za tu populaciju u saradnji sa poslodavcima i određenim obrazovnim ustanovama kreiramo obuke na radnom mjestu koje se realizuju po određenim programima koji se definišu. Taj proces traje određen vremenski period i sama selekcija lica i nakon završetka tih obuka koje se sastoji iz teorijskog dela koji realizuju ili obrazovne ustanove ili sami poslodavci i praktičnog dela koji se realizuje u samim kompanijama. Nakon toga svi polaznici obuka dobijaju certifikate, ali također veliku izglednost za zaposlenje jer većina obuka se realizuje na osnovu realnih potreba koje postoje kod poslodavaca. Šta je naša misija? Da prepoznamo na samom tržištu rada deficitarna zanimanja, odnosno ona zanimanja za kojima realno postoji velika potreba i da na neki način licima koja su bez radnog iskustva omogućimo im da steknu dodatna znanja, vještine i kompetencije na osnovu kojih mogu da zadovolje potrebe poslodavaca koje iskazuje za radnicima, odnosno kadrovima sa određenim znanjima i vještinama. I na kraju, da li imate ograničen broj onih koji mogu da se prijave za vaš program? Ne, naravno. Znači, ne postoji brojčano ograničenje u smislu, da kažem, broja učesnika samih obuka. Naravno, na prvom mjestu jeste kvalitet tih obuka i ne idemo na varijantu samo masovnosti, već upravo na kvalitet samih obuka, odnosno onih učesnika koji uzmu učešće da za određen vremenski period, odnosno za vreme trajanja samih obuka i ostvare, odnosno steknu dodatno znanje i vještine koje sami poslodavci traže.